Zbirke zadataka za pripremu završnog ispita objavljene su zvanično i mogu se kupiti u knjižarama Službenog glasnika Zavoda za udžbenike i bolje opremljenim knjižarama, izjavila je danas Dragana Stojanović, pomoćnik direktora Zavoda za vrednovanje kvaliteta obrazovanja i vaspitanja. Zbirke iz srpskog jezika i matematike sadrže po 450 zadataka, zbirka u kojoj se nalaze zadaci iz izbornih predmeta sadrži 600 zadataka. U okviru izdanja nalaze se rešenja i standardi na osnovu kojih su zadaci kreirani, rekla je ona. Kako je navela, cena celog kompleta je 2310 dinara, zbirka zadataka iz srpskog jezika i književnosti košta 880, dok su zbirka iz matematike i zbirka za treći predmet po 715 dinara. Prevoznici iz Srbije i Bosne i Hercegovine peti dan nastavljaju blokade teretnih terminala graničnih prelaza, dok su prevoznici u Crnoj Gori i Severnoj Makedoniji obustavili blokade, pošto je Evropska komisija najavila novu viznu strategiju kojom bi bio rešen problem ograničenja boravka profesionalnim vozačima u Schengen zoni. U utorak 3. februara biće održan sastanak ministara svih država Zapadnog Balkana sa predstavnicima Evropske komisije o problemu prevoznika iz regiona na području Schengen zone, o čemu je šef delegacije Evropske unije u Bosni i Hercegovini Luigi Soreka u četvrtak obavestio predsedavajuću Saveta ministara Bosne i Hercegovine Borjanu Krišto. Oni su telefonskim putem razgovarali o poremećaju u nesmetanom protoku roba i funkcionisanju međunarodnog prevoza izazvanom blokadama graničnih teretnih terminala prema zemljama Evropske unije. Prema informacijama Uprave granične policije, 5. dana protestne akcije zbog pooštrene procedure za ulazak u šengenski prostor, blokiran je ulaz i izlaz za teretna vozila na 23 granična prelaza i izlaz na 2 prelaza u Srbiji. Blokirani su granični prelazi Batrovci, Šid, Bogojevo, Bačka Palanka, Bezdan, Neštin, Ljuba Sot, Horgoš, Kelebija, Bački Breg, Vrška Čuka, Gradina, Strezimirovci, Ribarci, Mokranje, Kaluđerovo, Đerdap, Preševo, Prohor Pčinski, Gospun, Jabuka i Špiljani, dok je na prelazima Srpska Crnja i Vatin blokiran izlaz, saopštili su Putevi Srbije. Institut za javno zdravlje Srbije dr. Milan Jovanović Batut saopštio je danas da je na teritoriji Srbije od 19. do 25. januara zabeleženo 9960 slučajeva oboljenja sličnih gripu. Prema podacima, ovi registrovani slučajevi su sa incidencijom od 149,45 na 100.000 stanovnika, što je za 13,3% niže u odnosu na prethodnu nedelju. Najveći broj obolelih je u uzrasnoj grupi od 0 do 4 godine i u uzrasnoj grupi od 5 do 14 godina. Litar evrodizela danas od 15 sati do petka 6. februara u isto vreme koštaće maksimalno 193 dinara za litar, a cena benzina Europremium BMB biće 176 dinara za litar. Prošle nedelje cena evrodizela iznosila je 193 dinara po litru, a benzina 176 po litru, podsjeća danas. Ovo znači da su cene dizela i benzina ostale nepromenjene. Vlada Srbije je 24. januara produžila uredbu o ograničenju cena derivata nafte, koja će važiti još 60 dana. U uredbi je navedeno da se najviša maloprodajna cena sa porezom na dodatu vrednost utvrđuje za evrodizel i benzin BMB 95 na osnovu prosečne veleprodajne cene tih derivata na teritoriji Srbije uvećane za 20 dinara po litru. Košarkaši Crvene zvezde večeras od 20 časova dočekuju Dubaji u meču 25. kola Evrolige. Zvezda posle 3 vezane pobede, sve 3 ostvarene u gostima, zauzima 10. mesto na tabeli Evrolige sa 14 pobeda i 10 poraza, dok se Dubaji nalazi na 12. poziciji sa skorom 11 pobeda, 13 poraza. U prvom meču Dubaji je kao domaćin pobedio rezultatom 102:86. Računajući prošlu sezonu i 2 meča u ABA ligi, kao i ovogodišnje u Evroligi, Zvezda još nijednom nije savladala klub iz Ujedinjenih Arapskih Emirata. Do kraja dana oblačno i osetno hladnije, mestimično sa kišom, na planinama sa snegom, vetar slab da umeren, zapadni i severozapadni, najviša dnevna temperatura od 4 do 8 stepeni.